U zimskom periodu koji nam predstoji, najčešće od decembra do marta, javlja se epidemija sezonskog gripa. Od ovog oboljenja može da oboli svaka osoba, ali se mladi ljudi uglavnom brže oporavljaju. Kod hroničnih bolesnika može da dovede do ozbiljnih posljedica, pa se njima posebno savjetuje vakcinacija kao najdelotvorniji metod zaštite i prevencije. U Domu zdravlja Šid vakcinacija protiv sezonskog gripa upravo je otpočela juče. Dom zdravlja Šid ove godine dobio je u prvoj isporuci oko 1000 doza četvorovalentne vakcine protiv gripa. Očekuje se još jedna isporuka u narednih nekoliko dana. Distribucija vakcina po službama Doma zdravlja je izvršena u toku jučerašnjeg dana. U toku današnjeg dana sestre sa sela će odneti vakcine u ambulante na selima, tako da od sutra počinje i vakcinacija pacijenata po seoskim ambulantima. Vakcina je namijenjena za vakcinaciju osoba sa hroničnim oboljenjima plućnog i kardiovaskularnog sistema, pacijentima sa bubrežnim oboljenjima, sa metaboličkim oboljenjima, također je namijenjena znači i pacijentima sa oslabljenim imunitetom. Svi pacijenti treba da se obrate izabranom lekaru od kojih će dobiti znači jasna uputstva o vakcinaciji. Preporučuje se imunizacija i osoba starijih od 65 godina kao i lica zaposlenih u javnim službama. Vreme neophodno za sticanje imuniteta je 2 do 3 nedelje od davanja vakcine. Imunitet traje različito od 6 do 12 meseci, zavisno znači od više faktora. I određene higijenske mere mogu da doprinesu da se redukuje rizik prenošenja uzročnika bolesti, kao što je pranje ruku vodom i sapunom, jednokratna upotreba maramica, ali i redukovanje kontakata sa drugim osobama ukoliko je to potrebno, naročito ako se pojavi neki od simptoma sezonskog gripa.